izmeštanje spomenika i posmrtnih ostataka Dimitrija Tucovića počelo je jutros, čime zvanično počinje i rekonstrukcija Trga Slavija. Ceo život posvetio je borbi za ljudska i radnička prava, socijalnu pravdu i građanske slobode. U sred novog trga za Dimitrija Tucovića nema mesta. Posmrtni ostaci jednog od najznačajnijih istorijskih ličnosti 20. veka, koji je poginuo kao oficir Vojske Kraljevine Srbije u Kolubarskoj bici, uz sve državne i vojne počasti biće sahranjeni u Aleji Velikana. Po mom saznanju je četiri generacije živjelo u ovoj kući. Moji predasi, odnosno pradeda, deda, otac i ja 10 godina. Nekoga smeta, nekome bode to oči, je on. A to bode oči najviše naše političare. Figurativno rečeno bode oči po čega Dimitrije Tucović kao socijalista je na glavnom trgu u Beogradu, u našem glavnom gradu. Đakovica je čisto arnautska varoš i okolina Đakovice ne samo pretežno, već skoro isključivo arnautska. U celom ovom kraju Srbija je zatekla mesto Srba srpske srednjovekovne spomenike, hladne zidine, koje imaju vrednosti za arheologa i umetnika. I upravo osnovni uzrok svih nezgoda od kojih danas patimo i od kojih ćemo u buduće mnogo patiti, leži u tome što smo ušli u tuđu zemlju. Dimitrije Tucović, dakle, vi imate nekoliko slojeva kad govorimo o njegovom odnosu prema Kosovu. Jedno je osuda prvo srpskog vojnog osvajanja Kosova. On precizno kaže, ušli smo na tuđu zemlju. Druga stvar o kojoj on govori, to su zločini koji se na toj tuđoj zemlji vrše nad civilnim stanovništvom. I to su, ajde da kažemo, dva najvažnija segmenta. Ako je iko imao uslova za sporazuman rad sa Arbanasima, to su ga imale Srbija i Crna Gora. Ne samo izmešanost naselja i srodnost susednih plemena, već i uzajamnost interesa, upućivale su ova dva naroda na sporazum i prijateljske odnose. On nije jedini svedok, niti je prvi svedok odnosa Srbije prema Kosovu, odnosno stanovništvo albanskom na Kosovu, ali je Dimitrije Tucović u svojim izveštajima i kasnije u onoj knjizi Srbija i Albanija ostavio vrlo važna svedočenja o tome. To je vrlo dramatična zapravo ispovest, svedočenje jednog čoveka, političara, vojnika, ali političara sa onom etikom odgovornosti koji zaista onako na jedan brutalan način i otvoreno govori o tome što je video. Rezervni oficiri koji su dobili naređenje da selo zapale i sve što u njemu zateknu da stave pod nož, uzaman su se opirali. Uzaman su ponavljali reči, zar sve? Uzaman su po nekoliko puta izveštavali komandanta da u selu nema nikog više osim žena i dece. Sve, to je bio odgovor. Za 2 sata selo je bilo potamanjeno u scene koje je teško reći. Plotuni su poobarali žene koje su držale odojčad u naručju. Pokraj mrtvih matera drala su se njihova dečica koja su slučajno bila pošteđena kuršuma. Tela kao jela vitka lepih gorštakinja rila su se kao crvi po ledini. Žene su se porađale od straha. Za 2 sata potamanjeno je 500 duša. Mi danas kažemo Kosovo ne damo. Mi tražimo nešto, uvek mi tražimo nešto, takav sam narod i što nije naše. Neću da kažem da Kosovo nije naše, ali Kosovo po Dimitrijevim shvatanjima nije površinski ovoliko kao što je on zamislio. Tako da postoji i ta mogućnost što je Dimitrije poginuo, da kažem,
od zalutaka, rekao sam, od zalutaka metka, odnosno njega je izvršen atentat. Srbija nije ušla u Arbaniju kao brat, nego kao osvajač. Srbija je izgubila dodir sa predstavnicima arbanaskog naroda i odgurnula ga u očajnu mržnju prema svemu srpskom. A je to našo vende libre vece na šta na mesijet srbadnikove kan kontrolu Kosovën, bretrit e tyne dhe kanë ndërtu disa manastire do një farë të rëshkimie që edhe sot është një farë të përmendët shpesh. Por a i thotë që është e Kosovës është për te ka qenë një farë konflikti i manastireve i transhumistë të vdekur dhe të njerëzve të gjallë. Dhe ke shqiptarët e në të shumicë dhe neve si fqinë, dhe më tonë sërbët dhe shqiptarët, dhe që pas mendis ti, të të kenë marranjët sama të mira dhe të lejohet që kombi shqiptar të emancipohet. Nije ni čudo da ti stereotipi postoje u Albancima kao i u nekim drugim stvarima, jer malo poznajemo sobstvenu istoriju, istoriju nekih naroda sa kojima već dugo živimo pored ili zajedno. Mi imamo nekoliko konstanti. Jedna od konstanti je da se ljudi koji drugčije misle nazivaju stranim plaćenicima. To je meni krajnje zanimljivo zbog toga što to znači da se podrazumeva da vi ne možete sami od sebe da mislite drugčije i to je onako za mene pravi primer je tog antipluralnog mišljenja. I to se odnosilo i na socijaldemokrate i na Tucovića koji su tada zvali austrijskim izmećarima. Dakle, tad je bez Soroša najgore bilo primati novac od Austrije koja je tu bila doživljavana kao najveći neprijatelj. Pa su prema tome ti socijaldemokrati bili optuživani da su zapravo austrijski plaćenici. Ai ka qenje intelektual i cili është munduar që përmes politikës të avancoj popullin e vetë dhe në këtë rukëtim nuk ka pasur sukses. Mirë po, qka do të thotë kjo e që nuk është e veçantë vetëm për popullin sërbë, po popujt e Balkanit më përpara arrinë me politikan populist, kvazi patriot, se sa që e ndjekin patriotizmin e kohës. U 80. godinama se pojavila ta koristoljubiva linija u srpskoj kulturi, posebno u književnosti, koja je jako koristila mržnju prema Albancima, nanovo izmišljenu, direktno izmišljenu, imaginarnu, da poleti na krilima, dobija novce, stanove, kola, šta se već tada sve dobijalo, ipak skromno u poređenju sa onim što se dobija danas. I mnogi književnici su i sve snage udarili na to da pokažu kako su Albanci kobni, neprijatelji Srba. Kod nas je veliki problem što naše kulturne elite, generalno govoreći, zapravo tapkaju za onim što nazivamo političkim elitama. I samo prihvataju ono što politika iz nekog svog interesa ili političa iz nekog svog interesa prepoznaju kao tobožnju istoriju odnosa između različitih naroda i različitih kultura, koje, kao što sam rekao, su ipak i bliske, jer se prožimaju zbog blizine, zbog toga što smo susedi tako dugi niz godina. To je pokazala moja koleginica Olivera Milosavljević kada se bavila tim stereotipima. I to je prema Albancima uvek bilo najradikalnije. Dakle, mnogi su narodi uskakali u tu ulogu neprijatelja. U to vreme to se najčešće bili Bugari. Tek posle s Jugoslavijom na to mesto su došli Hrvati. Ali su Albanci imali taj konstantno negativan položaj u javnosti i čak je bilo i nekih autora koji su u duhu već tadašnjih rasističkih teorija pisali da Albancima rastu repovi. Otac nacije, znate na koga mislim, Dobricu Ćosića, u jednom od svojih poslednjih knjiga, Vreme zmija, napisao je da politički i moralni talog tribalnog i varvarskog Balkana čine Albanci. To je potpuno jedno nepoznavanje, ne samo nepoznavanje, nego vređanje
onoga što albanski narod predstavlja na ovom terenu. I sigurno ne bi tako nešto napisao da malo zna istorije, šta se događalo recimo početkom 20. veka, kada čitava Evropa brujala zbog zločina koji su počinjeni nad Albancima. Mi smo imali tu jednu jako neobično interesantnu skalu, hijerarhizaciju tih jugorasizama, ajde da kažem. Recimo, Slovenci su kao imali neki onako blagonaklon odnos prema Srbima. Oni su imali problem sa Hrvatima koji su tamo preko Sutle ili Mure, jel? Hrvati i Srbi, jel? Jako interesantan odnos. Srbi su nekako usmeravali sebe opet prema Albancima. Znači, kako se išlo od severa ka jugu, od onog razvijenog, gornjeg dela Jugoslavije ka nerazvijenom, što se govorilo što južnije, to tužnije, nekako bismo na kraju uvek na samom tom dnu jugolestvice naletali na Albance, a oni su bili tako nepopravljivo drugačiji. Mislim da su Albanci taj tipični drugi, taj orijentalni drugi, u onoj meri u kojoj su Srbi to za Hrvate, mislim da su Albanci to za Srbe. Dakle, taj da kažem, neophodni istočni drugi u odnosu prema kome vi izgledate bolji, pismeniji, razvijeniji, bogatiji. Dakle, to vaše istočno ogledalo u kome se vi bolje osjećate kad sebe vidite. Naš odnos prema Albancima je samo do najdalje granice gurnuta ta naša potreba za jednom nacionalističkom sarevnjivošću koja se uvek najjače usmerava prema onom prvom neposrednom susedu. Za nacionalistu je najlakše da mrzi ono koji je prilično sličan njemu. Sigurno, nekto se to od konflikta, to stereotipe, lekar ne existuje, ali šum piše ono se počizovan. Zato je se kao njodi pre stereotipe, što pošavno kjuse, tad je Srba ten njajc, kao tje forco se zrči, naprkrao se kuptonic, čakam to. Në Balkan kemi pasur gjithmonë mundësi me zgjedhë në mes të përparimit dhe stagnimit. Dhe gjithmonë kemi zgjedhur stagnimin që të regon një loj vedije kolektive në këtë pjesë të Evropës. Na slavi su zgusnute sve protivrečnosti srpske prestonice. S jedne strane hoteli, dve lepe ali zapuštene predratne zgrade, s druge strane kiosci, parking i naravno legendarna Mitićeva rupa, pretvorena u park. Dobijemo novi trg koji će biti simbol toga kraja i toga mesta. Na slavi će biti jedan lepši trg Dimitrije Tucovića. Prolazi bi prema nekim idejnim rešenjima mogli da se obogate sportskim sadržajima, akvarijumima sa podvodnim svetom Dunava i Save, prodavnicama i klubama za odmor, dok bi sam kružni tok, osim drugačijih saobraćajnih rešenja, u centralnom delu dobio najveći i najlepši ukras. Fontana je oblika plitkog konkavnog tanjira sa spuštenim delom gde su glavne vodene atrakcije. Gde si, Radeta? Gde si ti, kde si ljudino? Kako si? Dobro je, kako ste vi? Dobro je. Šta se radi? Pa, eto. Borba. Borba je. A reci mi ti, dok smo stigli se obnova u rodne kuće Dimitrija Tucovića? Pa šta da ti kažem, ovo, kao što i sam znaš, dolazili su iz zavoda, Bosiljka Tomašević je dolazila, napravila je projekat, projekat je odobren, vrednost projekta je negde oko 14.000 eura, oni za to nemaju ni jedan jedini dinar, ni sam zavod zaštitu spomenika, niti ova naša država. Da li je moguće da naša Republika Srbija nema toliko para, odnosno
10-15 hiljada evra da se runda kuće pokrije, da se prekrije. Da se samo ličnost kao Dimitrije Tucović ne pređe u zaborav. Da li je moguće da se prave tamo neki kule gradovi, da ne napravljam Beograd na vodi i tako dalje i tako dalje, a nema toliko sredstava da se ovo obnovi, a turista kako koje godine se više i više ima. Pa vidiš samo da je u ovoj našoj zemlji sve i moguće i nemoguće. U suštini oni su zaboravili i za Dimitrija i za njegova dela iz jednih, verovatno, svojih ličnih razloga što im se ta njegova ideja za koju je on se borio i poginuo, to njih ne zanima. Da je ovdje neka vrednost, da može neka koncesija da se napravi, da bi mogli da uzmu neke pare izvan ove zemlje, onda bi napravili. Vi, ako biste pokušali u ovakvoj situaciji, u ovakvim okolnostima, da izmeštanje spomenika i zemnih ostataka Dimitrija Tucovića sa Slavije, negde već gde žele da ga izmeste, dakle, tumačite kao komunalno pitanje. Vi ne možete da ga tumačite samo kao, jer to nije komunalno pitanje. I ja mislim da je vrlo cinično predstavljati to, ako se ne varam, 6. ili 7. sahranjivanje Dimitrija Tucovića, samo kao nekakvo građevinsko ili komunalno pitanje. To nije. Naravno da je reč o osveti. Dimitrije Tucović nikada nije mogao biti omiljen sem u socijalizmu. I njegovo vreme je prošlo i pametnjakovići koji revidiraju istoriju u celini sada smatraju da sve te tragove treba ukloniti, da sve te ljude treba uništiti, da svu tu raznolikost neke srpske kulture u prošlosti treba do kraja uništiti i pokazati da postoji samo jedna linija, linija gluposti, nacionalizma, tupavog verovanja i izmišljanja loših mitova. To će neminovno jeste biti političko pitanje. Dakle, to jeste jedna vrsta osvete Dimitriju Tucoviću i ne možete da je posmatrate izvan toga, izvan konteksta, dakle, da i ova Srbija danas i današnje srbijansko društvo Tucoviću i njegovom odnosu prema Kosovu misli vrlo slično kao i ono društvo koje Tucović tako žestoko kritikovao 1912. 13. Kako se naša kultura odnosi prema ljudima koji su bili sa one druge strane reke što se tiče odnosa prema drugim nacijama, ja bih rekao da je taj odnos sramotan. I znam težinu te reči i znam zašto sam to rekao. Jer ono što je najbolje u Srbiji bilo, to se zapravo, to je marginalizovano na neki način. I ako pogledamo i posle ovih ratova, raspad Jugoslavije, šta se događalo? Zapravo, najmanje zaslužni ljudi dobijaju spomenike, dobijaju ulice, a oni koji su najviše zaslužni, evo uzimam primjer Radeta Konstantinovića, Bogdana Bogdanovića, Mirka Kovača, oni zapravo u našoj kulturi gotovo i da ne postoje. I taj odnos je gotovo tradicionalan, da se stidimo onoga što je najbolje među nama, a ponosimo se nekim ličnostima i njihovim delima, iako oni predstavljaju ono što je najgore u našoj novijoj istoriji. Što je srpska kultura danas, još uvek, toliko godina posle rata, jer se odgovornost nikad nije diskutovala. I u toj stvari, naravno da je u nekom trenutku morao stradati Dimitrije Tucović. Možda znate, možda ne znate, da je danas dalje postoji ulica u Tirani koja se zove Dimitrije Tucović. Jedini Srbin koji se zove u Albani, koji ima ulicu svoju, koja se zove Dimitrije Tucović. Mesto u aleji velikana zasluži svojim životom. Neko ga zasluži svojom smrću.
Dimitrije Tucović je svoje mesto zaslužio i svojim životom i svojom smrću. Umorna je Srbija od toga da postane nešto drugo. Umorna je Srbija od želje da se svidi onima kojima se nikako ne dopada. Umorna je Srbija od lutanja. Umorna je Srbija od nesloge. I zato u nesigurnim i teškim vremenima, a svet se menja, nesiguran i ne uvek nabolje, Srbija uradi ono što su je učili njeni preci, što su je učili oni bolji od nje. Vrati se sebi. Da se malo nasmejem. Stanje kao što je Dimitrije bio, zašto se Dimitrije borio, to je faktički 100% izmenjeno. Dimitrije se znao zašto se borio, da su Dimitrijeve ideje i danas dalje na vlasti, Srbija ne bi došla do ovoga stanja. U toj poplavi lažnih verovanja, frustracija koje se izražavaju, koje ljudi ne umeju da izraze sami, nego prihvataju šta im političari i mediji nude kao razlog za njihove frustracije i rešenje njihovih frustracija, to sve vodi direktno po širokom autoputu u nacizam i fašizam. Svako ko bi pokušao da razložnije posmetra to pitanje Kosova, svako ko je pokušao da postigne nekakav modus vivendi sa većinskim albanskim elementom na Kosovu, bio je u Srbiji prokazan kao izdajnik. I to se nije promenilo od Dimitrija Tucovića do kraja boravka Srbije na Kosovu, pa i danas kada se vodi ovaj briselski dijalog. Kada bismo jednostavno raskrstili i počeli sa jednim pozitivnim odnosom prema našem neposrednom okruženju, mi bismo naprosto odgojili generacije koje ne bi bile frustrirane na način na koji su bile one nešto ranije. Međutim, ono što se događa je upravo potpuno suprotno od toga, tako da zapravo šanse da se tako nešto dogodi su izuzetno male. Ja bih samo rekao da treba mnogo, mnogo više čitati Dimitrija Tucovića, pamtiti ono što je on izjavio i na njegovom primeru se učiti kako se treba ponašati prema istoriji, prema istorijskim događajima i da je uvek važno, rekao bih čak i najvažnije, govoriti istinu. Makar ta istina često i nije prijatna. Nekom pa biti neka ljubače kad disur në përshemë në bregdekten shqiptar të vinë edhe serbet, edhe disa shoqet mija të studimeve bile kënë hapë një restoran në Sarand. Të e në urat e vogla të bashkëpunimin të komunikimin, po që i menjanojnë këto para gjykimet ose fiksimet e disa ideve, që ata i kemi vetëm armiqë dhe kur kuptohet, ata që kanë pësuar nga lupta dhe kështu ndë njerë, e kanë të drejten që të kërkojnë që ata që kanë bufaj, krime, të dënohen. Por nuk mund të ndalët asë ideja e pajtimit dhe regullimit të raporte mes dy vendeve. Uslova za pomirenje nema, ali šta drugo osim pomirenja. Prema tome ja i dalje verujem da je naša dužnost, naša obaveza i naša odgovornost da na tome radimo svako u svom prostoru i svako onoliko prostora koji može da osvoji za to protiv tih talambasa u koje se neprekidno udar. Srbi prvo moramo da se okrenemo, prvo da pogledamo kakvi smo mi. Pa tek onda ostale. Prvo, na primjer, pođi da primjer kakav smo mi ljudi, u stvari kakav sam ja čovek, pa tek da procenim drugog čoveka. Ne mogu ja sada da kažem
ja sam idealist. To je nemoguće. To mogu da kažu drugi kakav sam ja.